Zdrów. Čale, evo da si u Hamadu.
hoćete ponoviti, a svi morate glasiti. Pa onda kad kažem. Pa onda kad kažem. Koje su najborbenije? Specijalne. Pa onda, za koga? Za narod. Za koga? Za predsjedništvo. Za koga? Za BiH. Pošto zapak? Da vidim ja kako to ide. Ko je najbolji? Mi! Ko je najborbeniji? Specijalne jedinice! Za koga? Za narod! Za koga? Za predsjedništvo! Za koga? Za BiH! Tako je! Najbolje jedinice su ove specijalne jedinice u svijetu. Ne bi dao ni jednog za 1000 drugih. Idemo ponovo! Ko je najbolji? Mi! Ko je najborbeniji? Specijalne jedinice! Za koga? Za narod! Za koga? Za predsjedništvo! Za koga? Za BiH! Tako je. Tako je. Sam je tu, odbor! E, što je? To su te specijalne jedinice ubitali. A ja! Jedan je ovdje ovdje ima. Ima na odmoru, nas straži, ne može na niko ništa. Dva koraka napred koji su bili zarobljeni. Poravnaj se s ovim. Ne, ne, čuvao se, poravnaj. I još malo napred. Još malo napred. Ovi što su bili zarobljeni, ti će biti najbolji borc. To ja garantujem. Sve one greške koje su do sad imali, mi ćemo im pomoći da isprave i da budu još bolji i efikasni. Hajde se sad skupite ovdje. I polako imate žut, evo, pojde. Sačekat ćemo onda da dođu i oni. Natrpaj! Fali! Sedam, najmanje! Znaš ti to voz? Ja malo pričam za ovo. Slušam, reci ko je? Ko je? Reci, reci.